kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Savjet ministara donio juče odluku u kojom će 1 000 000 maraka iz tekuće rezerve budžeta institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine biti dodijeljeno u svrhu saniranja posljedica poplava koje su se dogodile u maju. Sredstvo 1 000 000 maraka biće raspoređena tako što će po 500 000 maraka dobiti i Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine za saniranje posljedica u najugroženijim opštinama i gradovima. U Republici Srpskoj 200 000 maraka dobit će Novi Grad, dok će Prijedor, Kozarska Dubica i Kostajnica dobiti po 100 000 maraka. Prijedloge raspodjele ovih sredstava po opštinama i gradovima Ministarstvu bezbjednosti u Savjetu ministara dostavile su nadležne entitetske uprave civilne zaštite. Predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac smatra da su važni održani sastanci predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predsjednicima Srbije Aleksandrom Vučićem i Hrvatske Zoranom Milanovićem, koji šalje jasnu poruku mira i stabilnosti u regionu. Sve ono što priča Sarajevska čaršija i što zastupaju neki predstavnici međunarodne zajednice, političari iz Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, govori da neće doći do nikakve destabilizacije, već naprotiv u porukama stabilizacije cijelog regiona, rekao je Banjac Srni. Banjac je istakao da ovi sastanci govori o tome da Dodik, za razliku od onoga što priča opozicija, ima izuzetno dobre i mudre političke poteze, ne samo sa predsjednicima Srbije i Hrvatske, već i sa ostalim političarima iz regiona, pogotovo sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom. To pokazuje poziciju Republike Srpske i da Srpska, bez obzira ko šta mislio, uz predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina i ostale političare, ima prijatelje u svijetu, istakao je Banjac. Banjac je zaključio da su netačne tvrdnje opozicije da je Srpska uvedena u haos, već je Srpska uvedena u jednu borbu za očuvanje svoje imovine, teritorijalnog integriteta i nadležnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se juče na Hvaru sa predsjednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem, a potom prisustvovao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem pokaznom gađanju pripadnika vojske Srbije na vojnom poligonu Pasuljanske livade. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske preduzet će pojačane mjere bezbjednosti povodom održavanja zajedničke sjednice vlada Srpske i Srbije, sjednice Savjeta za sprovođenje sporazuma o specijalnim i paralelnim odnosima, te obilježavanje dana sjećanja na sve stradale i prognane Srbe u oružanoj akciji Oluja, koji će biti održan u Prijedoru 4. augusta 2023. godine, saopšteno iz MUP-a Srpske.
U cilju nesmetanog i bezbjednog obilježavanja ovih događaja, danas je održan sastanak Štaba bezbjednostne akcije MUP-a Republike Srpske, ljeto 2023, kojim rukovodi direktor policije Republike Srpske Siniša Kostrešević. Na štabu MUP-a je analizirano trenutno stanje bezbjednosti i naložene sve potrebne mjere i radnje kako bi ovi događaji protekli u najboljem bezbjednostnom ambijentu. Sutra će u Kozarskoj Dubici, u Milića, Gaju i Knežici biti obilježen dan ustanka protiv fašizma 1941. godine. Na partizanskom groblju u Knežici u 17 časova vijence će položiti ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danijel Legić i drugi zvaničnici, narodni poslanici i predstavnici Subnora, opštine Kozarska Dubica, nevladinih organizacija i udruženja proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske. Program u Milića Gaju počinje u 17 časova 30 minuta, a planirano je obraćanje zvaničnika i umjetnički program. Ustanak protiv fašizma u Knežpolskom kraju počeo je 27. jula 1941. godine napadom na žandarmerijsku stanicu u Knežici. Ustanak u ovom kraju je bio dobro organizovan pod vojstvom narodnog heroja doktora Mladena Stojanovića. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske pozvao je danas osiguranike da kompletiraju dokumentaciju za ostvarivanje prava na penziju u ovoj narednoj godini. Poseban apel upućen je osiguranicima koji imaju nesvršenog staža osiguranja van Republike Srpske da podnesu zahtjev za potvrdu staža iz inostranstva putem fonda i prije samog podnošenja zahtjeva za penziju, ako to do sada nisu učinili. U saopštenju je navedeno da je s ciljem efikasnijeg rješavanja zahtjeva potrebno da se osiguranici koji će u toku 2023. i 2024. godine ispuniti uslove za sticanje prava na starosnu penziju, obrate u poslovnicu fonda prema mjestu prebivališta radi kompletiranja dokumentacije i uređenja podataka bitnih za postupak rješavanja o pravu na penziju. Odzivom osiguranika na poziv fonda za kompletiranje dokumentacije i uređenje podataka iz matične evidencije stiču se uslovi da se rješenja o ostvarivanju prava donose u roku od 7 do 15 dana, što je znatno kraće od zakonom propisanog roka. Sve je spremno za 17. tradicionalnu smotru folklora koja će u petak 28. jula u Kozarskoj Dubici okupiti brojne ljubitelje tradicionalne igre i pjesme, potvrdila je danas Dijana Kondić, direktor Centra za informisanje i kulturu. Ona je kazala da će ove godine, pored domaćih kulturno-umjetničkih društava, smotru uveličati gosti iz Srbije, Hrvatske te okolnih gradova i opština. Sportski centar 9. januar 28. jula ponovo će biti mjesto gdje će se okupiti brojna kulturno-umjetnička društva koja će se predstaviti tradicionalnom igrom i pjesmom, a navikli smo da ovaj događaj prati i brojna publika. Stoga pozivam sve sugrađane koji su u prilici da ne propuste još jednu smotru folklora u našem gradu, izjavila je Kondićeva. Ona je dodala da organizujući ovu manifestaciju Centar za informisanje i kulturu doprinosi očuvanju kulturne baštine i običaja, te da će ovo preduzeće uvijek biti blizak saradnik svim kulturno-umjetničkim društvima naše opštine, ukazujući tako da je cijenjeno ono što ova društva rade za lokalnu zajednicu i na koji način je promovišu nastupajući u zemlji i inostranstvu. Svečani defile ispred Doma kulture krenuće u 19 časova, a nastup članovi kulturno-umjetničkih društava iz Republike Srbije, Hrvatske i Srpske počeće u 20 časova na sportskom centru 9. januar. Uz postojeće edukativne staze, Nacionalni park Kozara danas ima jednu novu, namijenjenu slijepim i slabovidim osobama. Riječ je o Brajevoj stazi, prvoj takvoj u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, koja se nalazi u memorialnoj zoni spomen kompleksa na Mrakovici, u neposrednoj blizini bungalova. Staza je izgrađena u okviru projekta Zaštićeno područje za prirodu i ljude, koji finansiraju WWF Adria, Svjetska organizacija za zaštitu prirode i švedska SIDA, Agencija za međunarodni razvoj i saradnju. Vrijednost projekta je oko 9.000 maraka, a dio sredstava prema riječima direktora Nacionalnog parka Božidara Nikolitića obezbijedio je i park. U Nacionalnom parku i Gradskoj turističkoj organizaciji ne kriju značaj staze kojim se potiču inkluzivne aktivnosti, odnosno opremanje prostora namijenjenog za slabovida i slijepa lica. Posebno nam je zadovoljstvo i čast što smo prvi napravili ovu stazu. Želimo da slabovide i slijepe osobe osjete blagodat i ljepotu nacionalnog parka, poručuje Nikoletić.
Mještani Draksinića po prvi put organizuju narodni zbor u svom selu, a s obzirom na to da od vajkada imaju strahopoštovanje i izbjegavaju poljoprivredne radove na dan Svetog Kirika i Julite, crkvenog praznika poznatijeg kao Ćilit, datum njegovog obilježavanja izabrali su za svetkovanje. Tako će se sutra, dan uoči praznika, u crkvi Svetog apostola Marka u Draksiniću u 18 časova služiti večernje bogosluženje, a na praznik u petak 28. jula u 9 časova sveta liturgija, nakon koje će u 10 časova i 30 minuta na temeljima stare crkve biti služen parasto za stradale u Drugom svjetskom ratu. Posjetioce Narodnog zbora, velike i male stanovnike ovog sela, kao i sve koji im se pridruže tokom oba dana, očekuje zabava. Najmlađi će moći da se zabavljaju u Luna parku, a nešto starije posjetioce od 19 časova ispred seoskog doma očekuje nastup poznatih izvođača narodne muzike. Pokrovitelj ovog događaja su opština Kozarska Dubica, preduzeće Komunalac i narodni poslanici iz naše opštine, a podržali su ga i brojni sponzori. Srpska pravoslavna crkva obilježava danas praznik Sabor Svetog Arhangela Gavrila, jednog od 7 velikih angela, Serafima, koji su učestvovali u stvaranju svijeta. Praznik Sabora Svetog Arhangela Gavrila nije obilježen crvenim slovom u kalendaru Srpske pravoslavne crkve, koja mu ipak daje veliki značaj i slavi ga kao blagovjesnika koji je učestvovao i najavljivao sve značajne događaje vezane za nastajanje hrišćanstva. Slavi se kao anđeo blagovjesnik zadužen za radosne i blage vijesti i onaj koji je najavio Zahari rođenje Svetog Jovana Krstitelja, preteče Hristovog. Arhangel Gavrilo javio se Joakimu Jani i najavio rođenje Presvete Bogorodice Marije, a potom i Presvetoj Bogorodici Mariji sa viješću da će roditi sina, spasitelja ljudskog roda, Gospoda Isusa Hrista. Najveća i najradosnija vijest u hrišćanstvu koju javio blagovjesnik je riječ o Vaskrsenju Hristovom. U narodu je praznik poznati kao ljetni aranđelodan, za koji se vezuju mnogobrojni običaji prema kojima je onim koji poštuju vjeru tog dana zabranjen skoro svaki rad. Slijede servisne informacije. U saobraćajnoj nezgodi koja se dogodila sinoć u 18:25 u Bjelajačkoj ulici prilikom slijetanja traktora s puta u odvodni kanal, teško je povrijeđen vozač koji je prebačen na liječenje u Univerzitetski klinički centar Banja Luka. Policijski službenici i policijske stanice Kozarska Dubica intervenisali su i u 10 minuta nakon ponoći u ulici Ilije Garašnina. Zbog nasilja u porodici i tom prilikom slobode su lišili i jedno lice. Iz Elektrodistribucije za sutra najavljuju radove zbog kojih će od 9 do 12 časova van funkcije biti dio 20 kV dalekovoda Orahova, zbog čega će u navedenom periodu bez električne energije biti potrošači u Donjoj Međiđi, Sivolincu, Orahovi i dio korisnika u Međiđi. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je kara zatražilo 27 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 19 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 61%. Novi Grad je ove godine domaćin 8. izdanja košarkaškog kampa Basketball Camp Novi Grad 2023. Organizator je KK Sloboda 73. Na kampu će u naredna 4 dana učestvovati preko 150 dječaka i djevojčica iz Novog Grada, Prijedora, Kozarske Dubice, Kostajnice, Banja Luke, Bosanske Krupe, Velike Kladuše i inostranstva. Promoter kampa je nekadašnji reprezentativac Bosne i Hercegovine i igrač vršačkog Hemofarma, Sarajevske Bosne i drugih klubova, Saša Vasiljević. Pored rada na taktičko-tehničkim elementima, za sve učesnike kampa bit će organizovana takmičenja u šutiranju i raznim igrama. Kroz novogradski kamp u prethodnih 7 izdanja prošlo je više od 1000 djece. I bile su to novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars,
Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u Špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.